Ovo je zaista jedna dobra vijest. To je bio jedan od naših zajedničkih ciljeva u kome su učestvovale nadležne institucije Saveta ministara, znači ministarstvo, kancelarija, nadležne inspekcije i druga nadležna tijela iz Republike Srpske Federacije distrikta Brčko i naravno proizvođači i svi kooperanti, a ima ih više desetina ili stotina i u jednom i u drugom entitetu. Kancelarija za veterinarstvo je ta nadležna institucija koja će izdavati odobrenja, rješenja, dozvole za izvoz na tržište Evropske unije i to treba da znamo i to je veliki doprinos uz one, naravno, koji su prošli cijeli ovaj proces. Mnogo toga treba da donese izvozna dozvola, prije svega i za naše preduzeće Madi i za kompletan ovaj sektor. Nova zapošljavanja, nove količine, nove kapacitete, nove finansijske tokove. Mislim da je odrađen najveći dio posla i nadam se da u narednom periodu ćemo imati samo dobre vijesti kad je u pitanju izvoz. Posle 9 dugih godina našeg napornog rada i čekanja, evo konačno možemo javnosti Bosne i Hercegovine saopštiti ovu dobru vijest da krećemo. Ja dolazim iz ovog sektora koji je još uvijek na čekanju, to je ono što se zove proizvodnja konzumnih jaja i hoću u ime firme koju predstavljam, a u ime koordinacionog tijela da kažem da mi pripadamo jednoj vrlo potentnoj grani i da sigurno nećemo na zahtjevnom evropskom tržištu imati ulogu outsidera.